Pa dobro, to je zabrinjavajuće, to više postaje pojava. Ja mislim da je upravo prilika da uvijek na argumentovan način iznesemo stanje u samoj Bosni i Hercegovini, prije svega iz aspekta evropske integracije, s obzirom da je članstvo Evropske unije jasno definisan spoljno politički cilj i da su tu prilike potpuno jasne da zvaničnike Evropske komisije treba na jedan univerzalan, tačan, kredibilan način informisati. Zabrinjavajuća je pojava da, evo, činim se treći put uzastopno u formatu savjeta ministara pojavljaju se samo predsjedavajući bez dva zamjenika. Ja ne želim da razmišljam o tome način kako će biti informisana predsjednica Evropske komisije, no međutim ono što je legitimno jeste da iskažemo stavove nas koji dolazimo iz Republike Srpske. Prije svega apostrofirajući činjenicu da je Republika Srpska za implementaciju svih 14 ključnih prioriteta, naravno potvrđujući naš stav da je važna i značajna eliminacija strani sudija Ustavnog suda, odnosno donošenje zakona Ustavnog sudu BiH. S druge strane, to najbolje mi možemo da prezentujemo s obzirom na činjenicu da se neki od aktera viđaju sa Šmitom, da je visoki predstavnik nelegitiman, da ne postoji, da pokušava da nameće zakone za što nema mandat, da se obračunava sa legitimno izabranim predstavnicima naroda, da je upravo on najveća šteta za ukupno odnose u Bosni i Hercegovini, da ponovo kažemo da je za nas primarno pitanje zatvaranje OHR-a. BiH ima kandidatski status. Zašto će OHR uopšte? Iz kog razloga? Naravno, imamo potrebu da kažemo da je vidljivost Republike Srpske neophodna u evropskim integracijama, u svakom segmentu. Imamo potrebu da kažemo da svi zakoni koji su danas doneseni, ili ovih dana u Savjetu ministara u parlamentu, su dobili podršku Republike Srpske. Da je zakon nije mogao biti. I to demaskira i demantuje sve oni koji kažu da Republika Srpska nešto blokira. Republika Srpska uvijek nudi rješenje. O svim pitanjima Republika Srpska ima spremne rješenje i ponudile partnerima. Ja mislim da je potpuno politički odgovorno reći da nam se čini da politiku evropske delegacije u Bosni i Hercegovini kreira američki ambasador i ambasador Velike Britanije. Pa kome ćemo to drugo reći nego predsjednici Evropske komisije? Ovdje je vidljiv uticaj ambasador Sjedinjene Američke Države Velike Britanije. Ovdje treba reći evropskim zvaničnicima, mi težimo da budemo dio Evropske unije, da imamo model. Imam vrlo izražen model uticaja američkog ambasadora na sud i tužilaštvo. Moramo reći da bez kojeg osnova se vodi proces protiv predsjednika Dodika, samo zato što je na ustavan način obavljao svoj posao. Želim da kažem onima koji za nas jesu politički autoritet, a to je predsjednica Evropske komisije. Želim da kažemo da se ovdje pokušaju modelirati neka rješenja koja su izvan Dejtonskog okvira, čiji su sponzori, američki ambasador i ambasador Velike Britanije, zemalje koje nisu članice Evropske unije. Zaista smo imali potrebu da na jedan adekvatan, kredibilan način kažemo da se ambasador Sattler miješa u unutrašnje pitanje u Bosni i Hercegovini. Kakav on ima mandat da procjeni gdje treba da bude sjedište apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine? U kom formatu? Pa to je potpuno logično da rade domaći političar, domaće institucije. Na bazičnom dogovoru Bosne i Hercegovine da je sastavljeno dva entiteta i tri konstitutivna naroda. Prema tome mislim da je loša praksa. Naravno, mi ćemo iskoristiti priliku sigurno u tu našem kapacitetu koji ima Republika Srpska da obavijestimo predsjednicu Evropske komisije o našim bazičnim stavima, potrebu za implementacijom svih 14 ključnih prioriteta, vidljivosti Republike Srpske u evropskim integracijama, potpuno ustavni kapacitet koji Republika Srpska ima, on se promoviše, on nije smetnja. Smetnja definitivno u evropskom putu je utjecaj ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Velike Britanije, modeliranje određenih politika i cijenim da je to bilo naše obaveze i naše pravo da to kažemo. Da kažemo da Republika Srpska uvijek nudi adekvatna rješenja i naravno ponovno da kažemo da je Republika Srpska pod snažnim pritiskom. Prije svega kad su pitanje legitimno izabrani njeni predstavnici, u ovom slučaju predsjednik Republike, pa idu dalje čak kad je njegova porodica u pitanju,
da se pokušava derogirati ustavni kapacitet Republike Srpske i druge institucije, da se želi imovina oduzeti. Sve su to elementi o kojima smo trebali govoriti i sigurno bih to iskoristio takvu priliku da je na adekvatan način, kredibilno, argumentovano, obavijestim predsjednicu Evropske komisije o tom pitanju.